Gradonačelnik Kraljeva Predrag Terzić podsjetio je da je juna prošle godine, kada su velike poplave zadesile ovaj deo Srbije, pomoć stigla od sektora za vanredne situacije, ali i od drugih gradova i opština. Prvi su nam se javili predsjednik opštine Ub Darko Glišić i gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić, koji su nam pomogli i u ljudstvu i u tehnici, kako bismo zajedničkim snagama prebrodili probleme sa kojima su se suočavali građani Kraljeva. Danas želimo da se zahvalimo predsjedniku opštine Ub i gradonačelniku Zrenjanina na tome. Želeo bih da nastavimo saradnju, ali da ni nama ni njima ovakva vrsta pomoći više nikada ne bude potrebna, poručio je Terzić. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić je izrazio zadovoljstvo što se nakon dve godine ponovo našao u poseti Kraljevu. On je primetio da je grad napredovao od njegovog posljednjeg dolaska, a prokomentarisao i odluku da je grad Zrenjanin među prvima priskočio pomoć poplavljenom Kraljevu. Imamo dobru ekipu za civilnu zaštitu koja je odlično organizovana i opremljena. Spremni smo svima da priteknemo u pomoć kada je to neophodno, kazao je Janjić. Podsjetimo, na osnovu saradnje između štabova za vanredne situacije Zrenjanina i Kraljeva, doneta je odluka da se pomogne ugroženom području u Kraljevu slanjem tehničke opreme iz Zrenjanina. Na teren su upućene pumpe za izvlačenje vode, a akcijom pomoći Kraljevu rukovodio je Miroslav Sladojević, koji je u gradskoj upravi zadužen za poslove vanrednih situacija. Tehnička sredstva koja su korišćena deo su opreme jedinice civilne zaštite opšte namjene grada Zrenjanina.